Cene prirodnog gasa u Evropi probijaju plafon. Tražnja je velika, ponuda ograničena. Očekuje se da će gas i biti sve skuplji ako se nestašica ne obuzda do zime. Skladišta gasa u mnogim evropskim zemljama su na istorijskom minimumu. Kvarovi su na nekim gasovodima iz Rusije. Visoke su takse zbog emisije ugljendioksida. Krupne su političke igre sa američkim gasom umjesto ruskog, što u praksi baš i ne funkcioniše, i tako dalje. Upućeni navode niz razloga zašto je gas u Evropi trenutno skupa deficitarna roba. U Srbiji nadležni nas uveravaju da mi nemamo razloga za brigu. To je provjeravala Ana Zubehari. Cijena gasa u Evropi obara rekorde. Sa nekadašnjih 400 skočila je na 1000 dolara za 1000 metara kubnih. Hladna i duga zima u Sjedinjenim američkim državama prošle godine prinudila je najvećeg proizvođača gasa na svetu da uvozi ruski. U Evropskoj uniji se zbog prelaska na obnovljive izvore energije plaćaju takse na ugljen dioksid, a vetra nikada nije bilo manje. U naletu postpandemijske potražnje za gasom, gasna skladišta u Evropskoj uniji su na 75% popunjenosti u odnosu na prošlu godinu. Za to vreme Rusija zavrće ventil. Dosta geopolitičkih stvari išlo na ruku ruskom Gazpromu da podigne cene gasa i zaradi. Znači, nepromišljenosti lidera Evropske komisije koje su vodile politiku kako su vodile, nisu kupovali na vreme gas i stanju u Americi, a onda i razvoj svetskog tržišta uopšte, pa onda i energetskog. I dok se u Evropi bore za gas, za Srbiju ove godine nema zime. Obezbeđena je, kažu stručnjaci, preko Turskog toka, kojim se gas doprema iz Rusije, preko Baltičkog mora, Turske i Bugarske. Osim toga, Srbija ima pune rezerve gasa u podzemnom skladištu Banatski dvor. Imamo onaj Banatski dvor, gde u stvari leti kad nam treba manja količina gasa, najveća količina gasa ide za grejanje, znači zimi se koristi, onda se taj gas utiskuje tamo i čuva za hladnije vreme i za veću potrošnju i to je, da kažemo, taj jedan srećan splet okolnosti da mi, ajde da kažemo, plaćamo relativno nižu cenu gasa odnosno na druge ili neke evropske zemlje. Naša godišnja potrošnja je nekih 2,3 milijarde kubika, ali mi imamo i gasno skladište u Banatskom dvoru koje je do vrha popunjeno, ono je u većinskom vlasništvu ruskog Gazproma, tako da šta god da se desi, em smo na liniji Turskog toka, em imamo svoje domicilno skladište gasa. U Srbiji cene gasa neće se menjati, bar ne do kraja godine, do kada važi ugovor između javnog preduzeća Srbija Gas i Gazproma. Njime je predviđena cena gasa 260 dolara za 1000 kubnih metara, dok je malo prodajna oko 37 dinara po kubnom metru. Šta će posle biti, zavisi od države. Iz razloga što Srbija ima dugoročni ugovor sa ruskim Gazpromom, naše cena energije na našem tržištu će do kraja godine ostati ista. Međutim, taj ugovor ističe krajem godine i sve zavisi od naših vlasti koliko budu sposobne, odnosno vešte u pregovorima sa ruskim Gazpromom. Pred izbore se ne dižu cene, znači, energenata, odnosno tih nekih proizvoda koji značajno utiču na standard građana i to će se naravno desiti u Srbiji. Tako da, što se tiče građana, mogu da budu mirni, za industriju nisam siguran. U Segedinu je danas otvoren interkonektor kojim će se gas preko Srbije Balkanskim tokom prenositi u Mađarsku. Ventil su odvrnuli ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin i ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Petar Sijarto. Mi smo od zemlje koja je plaćala tranzit, sada postali zemlja koja naplaćuje tranzit. Mi smo postali zemlja koja je sigurna, mi smo postali zemlja koja zna da će i privreda i stanovništvo uvek imati dovoljne količine gasa, ali isto tako da ćemo biti pouzdani, siguran partner u snabdevanju Mađarske, njene privrede i njenog stanovništva. Za 15 dana počinje grejna sezona u Srbiji. Po svemu sudeći, oni koji se greju na gas mogu da odahnu. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.